Grejna sezona je uveliko u toku i javnokomunalno preduzeće Gradska toplana greje u skladu sa vremenskim uslovima. Sve protiče bez većih problema, istakla je Melanija Lojpur i dodala da će radno vreme blagajni i korisničkog servisa nakon praznika biti promenjeno. Grejna sezona protiče bez većih problema. Mi grejemo u skladu sa vremenskim uslovima kako smo to radili i prethodnih godina. Jedino što je u ovom trenutku važno napomenuti našim sugrađanima na sistemu daljinskog grejanja, naravno na sistemu distribucije prirodnim gasom, jeste da redovno izmiruju svoje dugovanje, jer počela je grejna sezona i veliki je pritisak našeg dobavljača JP Srbija Gas da se redovno izmiruju dugovanja prema njemu. Ono što je takođe važno jeste da ćemo u korisničkom servisu skratiti period rada sa strankama. Tu će se do 14.30 raditi sa strankama, reč o korisničkom servisu na adresi Rade Končara broj 10. Ono što je važno pomenuti našim sugrađanima jeste da imaju dva broja telefona na kojim mogu proveriti svoje dugovanje i mogu proveriti sve što je vezano za njih kao korisnike usluga Gradske toplane. Reč je o brojima 3150173 i 3150174. To su brojevi telefona u korisničkom servisu. Ono što je takođe važno napomenuti, s obzirom da je krenula grejna sezona, jeste i dispečerski broj gde se mogu prijaviti eventualne havarije ili curenja. Reč je o broju 3150160. Imamo i jedno važno obaveštenje za naše korisnike na obe delatnosti, to je da će naše blagajne i naš korisnički servis raditi u promenjenom radnom vremenu nakon praznika. To je period, započinjemo rad sa strankama od 7.30 i rad sa strankama će trajati do 14.30. Ovo radno vreme važi za korisnički servis Rade Končara broj 10 i važi za sva naplatna mesta JKP Gradska toplana. Korisnici usluga javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana svoje obaveze mogu izmiriti na sledećim naplatnim mestima u Zrenjaninu. U ulici Brigadira Ristića B4L5, Rade Končara 10, Koče Kolarovoj 62 i na bulevaru Veljka Vlahovića 14.